Dobar dan i dobrodošli u treću epizodu emisije 90. minut koju je kreirao portal CG Fudbal, a koja govori o najznačajnijim dešavanjima vezanim za crnogorski fudbal i stvarima koje su obilježile neđelju za nas. Pripreme prvoligaških klubova su u punom jeku. Kao što smo i u prethodnoj epizodi rekli, jedan dio klubova se priprema van države, jedan dio je tu. Neki koji su se pripremali u Turskoj su se vratili, pa krenimo redom. Fudbaleri budućnosti su jedni od tih koji su se vratili iz Antalije. Sastav iz Podgorice je u posljednjem meču koji je igrao u turskom ljetovalištu sa 5-3 savladao poljsku Termalicu. Golove za budućnost na tom meču postigli su Adnan Orahovac, Marko Miličković 2 gola, Petar Grbić i Igor Ivanović. Budućnost te pripreme nakon povratka nastavila u Podgorici. Još jedan prvoligaš koji se priprema van države je Bokelj. Bokelj je učestvovao na Medulin kupu u Istri. Nije se baš proslavio, da tako kažemo, tim iz Kotora. Doživio je 2 poraza, ostvario jednu pobjedu, poražen je od Radnika iz Bijeljine sa 4-0, od hrvatskog niža ligaša ekipe Hrvaca 2-3 i savladao je hrvatskog drugoligaša Karlovca sa 3-2. Fudbaleri Dečića su na pripremama u Turskoj, oni su odigrali jedan meč sa rumunskim niža ligašem Unireom Alba Julijom, odigrali su neriješeno 1-1, jedini gol na tom meču postigao je Draško Božović. U Antaliji je bilo poljsko jedinstvo koje će se tamo zadržati 11 dana, odigraće 3 prijateljska meča. Bjelopoljci su već odigrali 2, savladali su mađarski Honved 1-0 i ubjedljivo su poraženi od ukrajinskog premijer ligaša Veresa sa 3-0. Istim rezultatom 3-0 Petrovac je poražen od Kolosa također u Antaliji. Fudbaleri Otrant Olimpika su odigrali 2 kontrolna meča u međuvremenu od naše prethodne emisije, oni su sa 3-2 savladali Adriju golovima Terzića i Aleksandra Vujačića koji je bio dvostruki strijelac i nakon tog meča odigrali su pripremni meč u Podgorici protiv drugoligaša Koma i tu su poraženi 1-0. Fudbaleri Arsenala su sa 1-0 savladali Petrovac za golom Petra Ražnatovića. Nakon toga su imali meč sa Adrijom, slavili su 3-1. Sva 3 gola na tom meču za Tivćane dao je Matija Kuč. Fudbaleri Sutjeske su tradicionalno učestvovali na memorijalu Andrija Anković u Gabeli. Oni su u polufinalnom meču nakon penala savladali Zrinski. U regularni dio utakmice završen 1-1, a onda su u finalu pretrpjeli poraz od 2-0 od domaćina Goška i završili su kao drugoplasirani na tom turniru. Na takozvanoj transfer pijaci domaćih klubova bilo je dosta aktivno prethodne neđelje. Budućnost je angažovala pojačanje iz ekipe CSKA iz Sofije, stigao je Nedeljko Piščević. On se pridružio ekipi u Antaliji, jer budućnost je tada bilo u Antaliji kad je on potpisao ugovor. Dogovorena je saradnja na 1,5 godine s ovim fudbalerom koji donosi bogato internacionalno iskustvo u redove podgoričkog kluba. On je osim za CSKA iz Sofije igrao izborac iz Banja Luke, za Rigu iz Letonije, a u Srbiji je nastupao za Radnički iz Kragujevca i Javor. Kada smo kod budućnosti, veoma važno je reći da je Miloš Brnović, jedan od najboljih fudbalera tog tima, napustio redove plavo-bijelih. On se preselio u Arsenal iz Tule, potpisao ugovor s ovim ruskim drugoligašem. Budućnost je od ovog transfera zaradio 80.000 eura.
Također i dalje se zadržavamo na podgoričkom timu jer oni su ovako bili najažurniji što se tiče transfera. Jedna dobra vijest, lijepa vijest za crnogorski fudbal je i da je mladi Andrije Bulatović potpisao ugovor sa francuskim Lensom, to je potvrdio i poznati italijanski novinar Fabrizio Romano koji je najpraćeniji tokom prelaznog roka. Bulatović će ostati u podgoričkom timu do kraja sezone, onda će se na ljeto preseliti u francuski klub. Još jedna važna vijest stiže nam iz Dečića, to je da je Stefan Milić napustio klub iz Tuzli, on je potpisao ugovor sa ruskim drugoligašom Černomorecom. Milić je potpisao dvogodišnji ugovor s ovim klubom i karijeru nastavlja u Rusiji. Ekipa Mornara je angažovala jednog internacionalca, riječ je o fudbaleru iz obale Slonovače, Jan Mišel Jao. On je prethodnu godinu proveo u slovačkoj Skalici, a ranije nastupao za Sered i Spartak iz Trnave u Slovačkoj, za estonski Pajde i za austrijski FAK. Uprava Otrante je angažovala nekoliko pojačanja. U Ulcinj je stigao Luka Malešević iz Dečića, stigao je Nikola Vukotić iz Bokelja i stigao je Damir Juljanović golman iz Kosovskog Balkanija. Otrant je bio izuzetno aktivan na tržištu, tako da vidjet ćemo kako će Miki Vukotić sve ove igrače sklopiti u jednu kompaktnu cijelinu. Sigurno da sa ovim igračima i stručnim štabom koji Otrant ima, Ulcinjani imaju čemu da se nadaju što se tiče opstanka ove sezone. Kotorski Bokelj je angažovao novog fudbalera, stigao je Vladimir Sileđi iz Radnika iz Bijeljine. Riječ je o provjerenom fudbaleru koji je nastupao van Srbije, igrao je za Gangwon u Južnoj Koreji, za Hanoj, za TS Galaxy u Južnoj Africi, u Srbiji je nastupao za brojne klubove, za Vojvodinu, Proleter, Slobodu iz Užica, TSC. S obzirom na njegov CV, očigledno da se radi o ozbiljnom pojačanju za Kotorane. Jezero je konačno nešto uradilo što se tiče transfera, angažovano su dva pojačanja, stigao je Yuva Kabayashi, Japanac koji je igrao za japanskog trećeligaša Sagamiharu i provjereni fudbaler, bivši igrač Jezera Nikola Jovićević koji je došao iz Sutjeske, vratio se u Plav. Kada je riječ o transferima naših fudbalera koji nastupaju van granica Crne Gore, reći ćemo da je Luka Skoković, nekadašnji mladi reprezentativac Crne Gore i prošle sezone član letonske Lijepaje, potpisao ugovor sa uzbekistanskim Andijanom, to je tim za koji je nedavno potpisao i Milomir Đuričković, tako da ćemo u tom klubu imati dva naša fudbalera. Skoković je većinu svoje karijere proveo u Mariboru, radi se o i dalje mladom fudbaleru od koga očekujemo dobre nastupe. Ilija Martinović, povremeni reprezentativac Crne Gore, karijeru nastavlja u Kazahstanu, on je potpisao ugovor sa Kizližarom, prethodnu polusezonu proveo u Sutjesci, svima vama je sigurno dobro poznat njegov fudbalski put do sada, on je igrao za Lovćen, Aluminij, Maribor, Ukrajinski Črnomorec, Dečić, Pahtakor, jedan sjajan fudbaler koji će sigurno biti jedan od najboljih igrača po mom mišljenju kompletne lige, a ne samo kluba čije boje će braniti. Što se tiče nastupa naših internacionalaca protekle nedjelje, Nikola Krstović je, možemo reći, obilježio nedjelju za nama. On je bio strijelac i dvostruki asistent u pobjedi Leća na gostovanju Parmi 1-3.
početak meča nije slutio na takav kraj jer je Parma povela preko Valerija u 34. minutu, samo 2 minuta kasnije Krstović je poravnao, a onda je u nastavku 2 puta asistirao Pierottiju, prvo u 63. a onda i u 93. minutu za veliku pobjedu Lečija, za 3 velika boda koja puno znače u borbi za opstanak. Krstović je do sada postigao 7 golova u seriji A i u odličnoj formi, tako da vjerujemo da će nastaviti sa ovakvim igrama u narednim nedeljama u seriji A. Značajna vijest stiže nam iz Kuvajte, tamo je Al Kuvajt koji sa klupe vodi Nebojša Jovović osvojio super kup te zemlje, savladaš Jalkat Siju koju predvodi Željko Petrović. Al Kuvajt je slavio nakon 11 teraca, u regularnom dijelu meča bilo je 1-1, a onda je u toj penal seriji nakon 8 penal serija Al Kuvajt slavio, tako da Nebojša Jovović je dodao još jedan trofej u svoju zbirku. Za Željka Petrovića ovaj put ovo finale je bilo neuspješno, ali sam plasman u finale i sve ono što radi sa Alkacijom su odlične stvari i ima na što da bude ponosan. Veoma važna vijest stigla iz Beograda, tamo je Milan Vukotić, mladi naš reprezentativac, debitovao za Partizan u remiju sa Spartakom iz Subotice 2-2. Crno-bijeli su gubili 0-2 golovima Todorovskog i Tomovića nakon 45 minuta. Vukotić je zamijenio Natha u 67. minutu i samo 7 minuta kasnije sjajno asistirao Kalulu za 1-2. Kalulu je do kraja meča postigao još jedan gol. Utakmica je okončana 2-2. Vukotić je po mnogima bio igrač koji je donio promjenu ritma na tom meču i Partizanu, ne možemo reći važan bod, ali spasio na neki način Partizan poraza. Partizan je drugi na tabeli sa 42 boda, ima 19 bodova manje od Crvene zvezde, tako da što se tiče šampionske titule neke borbe, to je davno u Srbiji riješeno. Tamo se vjerovatno na početku sezone znalo ko će biti šampion. Za nas ono što je najvažnije je da je Vukotić već u prvom meču pokazao ono što smo mi znali, da on ima kvalitet za prvi tim Partizana i da je neko ko će sigurno u nastavku sezone praviti prevagu u utakmicama u kojima bude nastupao. Naš internacionalac Aleksa Latković u dresu Varaždina bio je heroj pobjede nad liderom Rijekom. Njegovim golom Varaždin osvojio 3 velika boda i nanio prvi poraz ekipi Radomira Đalovića. Ovo je bio drugi gol Zlatkovića ove sezone, svakako vjerovatno i u ovom trenutku do sada najvažniji u njegovoj karijeri. To je utakmica igrana u subotu, da bi u nedjelju Dušan Vuković za Lokomotivu iz Zagreba postigao gol protiv Hajduka iz Splita, još jedna sjajna stvar i sjajna vijest za naš fudbal. Prvo je, eto tako reći, Latković srušio Rijeku, prvo plasirano, onda je Vuković na neki način srušio i Hajduk, Lokomotiva je slavila 3-2, Vukoviću je ovo bio drugi gol, on je prethodne nedjelje upravo protiv Rijeke postigao gol, doduše Lokomotiva taj meč izgubila 4-1, ali sjajne vijesti stižu iz Hrvatske, 2 naša mlada fudbalera u odličnoj formi i među glavnim igračima ovog kola u šampionatu Hrvatske. Nekadašnji reprezentativac, mladi reprezentativac naš Omar Sijarić koji nastupa u 3. ligi Njemačke, igra također u odličnoj formi, on je postigao gol na gostovanju Dinamo iz Drezdena, Aue, njegov klub je poražen 2-1, za Sijarićevo bio 5. gol, on igra izvanredno, reći ćemo da
da je njemu saigrač u ovom klubu i Mirnes Pepić, koji je također bio naš omladinski i mladi reprezentativac, tako da u tom klubu imamo dva fudbalera koja su vrijedna za praćenje i koja nastupaju odlično, a ovo je jedan dio sezone, pred kraj godine igrao sjajno, nanizali su bili 4 ili 5 pobjeda, pa su malo pali u formi, ali svakako dva fudbalera koja vrijedi pratiti. Hvala vam na pažnji, hvala što pratite naš portal, podržite nas tako što ćete se pretplatiti na naše vijesti, podijelite ovaj video sa prijateljima, zapratite nas na društvenim mrežama Instagram i Facebook. Do sljedećeg viđenja.